Dobro vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U najavi donosimo. U stravičnoj nesreći u Cazinu život izgubila tri mladića. U Ministarstvu sigurnosti Bosne i Hercegovine održan sastanak kojim su prisustvovali predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Uručena donacija NATO-a i ambasade Sjedinjenih američkih država kantonalne bolnici u Bihaću. Odjela, rukavice, maske, viziri, ali i dezinfekcijskih sredstava koje će nam izuzetno dobro koristiti u ovoj situaciji. Stravična saobraćajna nesreća dogodila se sinoć u Cazinu usred koje su smrtno stradala tri mladića. U trenutku sudara putničkog vozila u kojem su se stradali nalazili i teretnog vozila sa ralicom za snijeg, život su izgubili Armin Čajić i Tarik Pandžić, dok je od zadobijenih povreda tokom dana umro i Tarik Muhamedagić, treći mladić koji se nalazio u automobilu. Oni su se sinoć oko 18 sati vraćali iz dvorane sa rekreativnog termina 2 km od mjesta nesreće. Tarik Pandžić i Tarik Muhamedagić učenici su završnih razreda građevinske škole i gimnazije u Cazinu. Građani Cazina, ali cijelog Unsko-sanskog kantona još su u šoku od tragedije koja se desila sinoć u cazinskom naselju Šepići. Naime, tačno na ovom mjestu, na magistralnom putu, u teškoj saobraćajnoj nesreći, život su izgubili mladići stari tek 18 i 20 godina. U stravičnom sudaru život su izgubili Armin Čajić, Tarik Pandžić i Tarik Muhamedagić. Trenutak nepažnje odnio je tri mlada života. Dojavu o nesreći na dijelu magistralnog puta M4.2 u Šepićima policijska stanica Cazin dobila je sinoć u 18 sati i 10 minuta. Na lice mjesta su upućeni pripadnici policijske stanice Cazin koji su utvrdili da je došlo do saobraćajne nezgode u kojoj su učestvovala dva motorna vozila, i to jedno teretno motorno vozilo i drugo putničko motorno vozilo. U putničkom motornom vozilu pored vozača nalaze se i još dva lica. Dolaskom na lice mjesta pripadnici policije su zatekli dva lica koja su smrtno stradala, a treće lice iz putničkog motornog vozila je prebačeno u kantonalnu bolnicu. Nažalost, tokom dana od zadobijenih povreda umro je i Tarik Muhamedagić, treći mladić iz putničkog automobila. Kantonalno tužilaštvo još provode istragu i službenih informacija o uzrocima nesreće nema, ali se pretpostavlja da je neprilagođena brzina uslovima na putu bila kobna za mladiće. U drugoj srednjoj školi u Cazinu, u kojoj je stradali Tarik Pandžić, pohađao građevinski smjer, šok i nevjerica. Zajedno smo išli u razred sa Tarikom Pandžićem, družili smo se sve četiri godine. Jednostavno, to je bio osoba s kojom smo svi provodili puno vremena. Pokazao se kao dobar prijatelj. Nikad nikom ništa loše nije učinio. Dao je sve od sebe. Jednostavno, kad god šta kome je zatrebalo, bio je tu za svi u nos. Nikad nije ni niko uvredio, ni kad njemu nešto ružno neko kaže da on uzvrati. Uvijek je okrenuo glavu i nastavio dalje kao da ništa nije bilo. Nisam učenik iz ove škole, ali poznavao sam Tarika Pandžića. Momak je bio ljudina, ne znam kako da kažem. Ljudina je bio, jednostavno sa njim se mogao popričati ko s pravim čovjekom. Direktor škole Haris Ćoralić dobro je poznavao svoje učenike, prije svega Tarika Pandžića kojim je držao časove, ali i Armina Čajića koji je srednju školu završio prije godinu i po. Moram kazati da, evo, iz perspektive, s obzirom da se radi o Arminu i o Tariku, pobliže poznajem Tarika, s obzirom da sam, dok sam bio u procesu nastave, istom sam bio i razrednik i predavač. Zaista se radi o jednom uzoritom učeniku, kako u segmentu učenja, tako posebno i vladanja. Poseban je to šok ostavilo i na njegove kolege koji su, evo, za nekih dva i po do tri mjeseca trebali da završe i ukončaju svoje srednjoškolsko obrazovanje. Nažalost, dočekat će ga bez njihovog kolege Tarika, kojim je, evo, prestao život juče predveče, znači sa ovom saobraćajnom nesrećom.
Tarik Muhamedagić, koji je tokom dana umro u kantonalnoj bolnici u Bihaću uz dobijenih povreda, pohađao je gimnaziju u Cazinu. Do njegovih kolega i profesora nismo uspjeli doći. Na društvenim mrežama mnogi prijatelji i građani opraštaju se od nastradali. Bili su izuzetno društveni, sportski nadareni, ali nažalost sa jednog rekreativnog termina nisu se vratili kući. Tragičan i prerani odlazak mladića odjeknuo je i teško potresao javnost u Unsko-sanskom kantonu, ali i u cijeloj zemlji. Dan dženaze, koji još nije određen, bit će i dan žalosti u gradu Cazinu. Potreseni tragičnom pogibijom trojice mladića iz Cazina, svoje najiskrenije saučešće porodicama i prijateljima uputili su u ime vlade i Skupštine Unsko-sanskog kantona premijer Mustafa Ružnić i dopredsjedavajući Skupštine Unsko-sanskog kantona Razim Halkić. Saradnja i koordinacija svih policijskih agencija uključenih u upravljanje migracijama biće podignuta na viši nivo kako bi se očuvao javni red i mir, ali i poboljšala sigurnost građana koji žive u blizini prihvatnih centara za migrante. Zaključeno je to na jučerašnjem sastanku predstavnika Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, Granične policije Bosne i Hercegovine, Službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine, Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Na sastanku se razgovaralo i o sigurnosnom unapređenju funkcionisanja privremenih prihvatnih centara u Bosni i Hercegovini, posebno nakon nedavnih incidenata koji su se desili na području Bihaća i Sarajeva, gdje boravi većina ilegalnih migranata koji se trenutno nalaze u našoj zemlji. Ministar Cikotić je istakao da je nova inicijativa Ministarstva sigurnosti da se teret migrantske krize ravnomjerno rasporedi na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine, te da se formira nova agencija koja bi se isključivo bavila brigom o ilegalnim migrantima. Dogovoreno je da kantonalne policije ojačaju saradnju i koordinaciju sa službom za poslove sa strancima kako bi se prevenirali mogući incidenti i druga krivična djela koje vrše migranti. Također insistira se na što hitnijem identificiranju migranata koji su učestvovali u incidentima i njihovom procesuiranju i sankcionisanju. Nermin Kljajić, ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, nakon sastanka je istakao bitnost odluke o koordinaciji rada policijskih i drugih agencija u našoj zemlji. Prihvatljiv je stav da kapacitet prihvata ne može biti veći od 2500 migranata, kazao je Kljajić. Radi sigurnosnih uvjeta i boljeg upravljanja migrantskom krizom, kampovi za prihvat migranata trebali bi imati kapacitet od 500 do 1000 mjesta. Specijalni predstavnik za migracije i izbjeglice pri Vijeću Evrope Drahoslav Štefanek razgovarao je u Sarajevu sa ministrom za ljudska prava i izbjeglice u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine Milošem Lučićem o migrantskoj krizi u Bosni i Hercegovini. Jučer je Štefanek posjetio naš kanton kao i kamp Lipa, gdje se uvirio u teške zimske uslove boravka u ovom privremenom prihvatnom centru za migrante i izbjeglice. Jutros je razgovarao i sa ombudsmenima, te kao cilj ove posjete Bosni i Hercegovini naveo traganje za rješenjem migrantske krize prioritetno u Unsko-sanskom kantonu, napominjući da lokalna zajednica u Bihaću ne želi povratak migranata u Biru, Štefanek je naglasio eventualno drugo rješenje, ali novinarima nije želio precizirati više detalja. Sada sva Europa gledaju na Bosnu i Hercegovinu i na situaciju koja je u Lipi. I mislim da imam nešto moguće da u glavi neke namjeri, neko rješenje koje ja predložim. Ali treba da pričam sada sa predstavnikom državnoj vlasti. Ministar imame sastanke također sa predsjednikom Vijeća ministara sutra, ministar sigurnosti Cikotić.
Čak dvije sjednice općinskog vijeća Bosanska Krupa jučer su održane. Nakon što su bezuspješno u tri navrata nastojali imenovati nadležna radna tijela te čelne ljude, predsjedavajućeg i zamjenika, vijećnici su sinoć okončali proceduru. Za predsjedavajućeg imenovan je Džemal Elezović iz Demokratske fronte. On je dobio podršku 13 vijećnika, odnosno većine koju čine SDA, DF i vijećnik iz reda nacionalnih manjina. Zakonodavno tijelo tako je dobilo predsjedavajućeg, ali ubrzo izgubilo do predsjedavajućeg. Na vanrednoj sjednici, koja je održana odmah po okončanju konstituirajuće, većina je smijenila do tadašnjeg zamjenika Alena Lipovaču, što je bilo za očekivati jer je riječ o kadru SDP-a koji nije dio većine. Ko će ga naslijediti, jučer se nije glasalo jer su izostali novi prijedlozi. Da je potrebno u što kraćem roku zakazati i dvije redovne sjednice, upozorio je načelnik Armin Halitović, kazavši da mnogi materijali koje je pripremio općinski organ uprave čekaju na očitovanje vijeća. Kako saznajemo, na narednoj redovnoj sjednici može se očekivati imenovanje novih članova radnih tijela, ali ne i zamjenika predsjedavajućeg. Na prvoj vanrednoj sjednici je usvojena odluka o privremenom financiranju, a narednu redovnu sjednicu općinskog vijeća očekujemo u periodu od 8 dana, jer kako je općinski načelnik već naglasio, ima dosta materijala za rad, a mi smo tu da radimo. Na toj prvoj redovnoj sjednici također će biti usvojena i izbor i radnih tijela i komisija koje nisu izabrane na konstituirajućoj sjednici. Zemljoradničke zadruge kao vid udruživanja poljoprivrednika u Bosni i Hercegovini postoji više od 100 godina, a nakon Drugog svjetskog rata kroz osnivanje zadružnog saveza te donošenja općeg zakona dobile su i svoj institucionalni okvir za djelovanje. Danas u Federaciji Bosne i Hercegovine zadruge imaju 35.000 kooperanata, a prošle godine ostvarile su prihod od skoro 180 miliona maraka. Na nedavno održanom sastanku predstavnika Zadružnog saveza Federacije sa poljoprivrednicima i zadrugarima Unsko-sanskog kantona istaknuto je kako vlasti itekako imaju interes da aktivno zadrže njihov rad kako bi se zemljište koje ima u vlasništvu bolje iskoristila. U evropskim zemljama skoro 5,5 miliona ljudi svoj prihod ostvaruju u više od 250.000 zadruga. Ovaj takozvani socijalni sektor osigurava posao za one radnike koji ne rade ni u privatnom ni u javnom sektoru. U Bosni i Hercegovini u zadnje 4 godine došlo je do afirmacije zadrugarstva, a i sama vlast polako prepoznaje u ovom ogroman potencijal za zapošljavanje stanovništva. Ona je firma, organizacija klasična koja treba da organizuje male proizvođače koji ne mogu sami da se pojave na tržištu jer jednostavno su premali i koji treba da organizuje njihovu proizvodnju, da otkupi tu proizvodnju da zadruga, da preradi, da proda i da njima plati njihov proizvod. Na taj način zapošljava se u zadruzi nekoliko stručnih lica i hiljadama indirektno se zapošljava ljudi koji su oko te zadruge, od kojih zadruga otkupljuje proizvod. Eto, to je suština. Upravo je vlastita proizvodnja hrane suština svega, tvrde i u Sanskoj zadruzi Agrisan, koja uspješno posluje godinama. Posebno se to pokazalo u ovoj prošloj pandemijskoj. Evidentno je da su se naši poljoprivredni proizvođači početkom pandemije, kad smo svi bili u strahu da li ćemo uspjeti proizvesti dovoljne količine hrane kada su granice bile zatvorene, svi naši poljoprivredni proizvođači se maksimalno odazvali i krenuli smo svi u proizvodnju. Dosta je ta proizvodnja bila povećana. Hvala Bogu, da se godina završila kako treba. Zadruge uglavnom raspolažu zemljom koju ne mogu prodati niti upisati kao svoje vlasništvo. Koliko je tačno takvih površina ne zna se, jer još nikad nije urađen registar niti katastar zadružne imovine na osnovu kojeg bi se mogli raditi dugoročni planovi. Ubrzanju tog procesa moglo bi pomoći formiranje kantonalnog saveza zadruga. Eventualno osnovani zadružni savez na području vašeg kantona da funkcioniše skupa sa ministarstvom na očuvanju
tih dobara koje imate ovdje i koja treba staviti u funkciju, treba otvoriti radna mjesta, kao što sam rekao, proizvodnja hrane je jako bitna. Ti procesi identični se događaju svugdje u svijetu. Mislim, u budućnosti bi to bio jedan model jako kvalitetnog poslovanja. U Evropi on već dugo zastupljen, zašto ga mi ne prepisali kod nas u Bosni i Hercegovini. Jako smo zadovoljni zbog toga što imamo zemljište takvog tipa koji nam omogućava da proizvedemo proizvode koji su kvalitetom najbolji u Evropi. Za to su nam rezultate, analiza naših proizvoda koje prodajemo u Njemačku, Austriju, Tursku i druge zemlje. Interes koji su domaći farmeri iskazali za ovu temu pokazuju da zadruge svakako imaju budućnost kao način organiziranja malih proizvođača te njihov uspješni izlazak na domaće, ali i strano tržište. Kako u vrijeme sve većeg uvoza povrća i voća zaštititi domaću poljoprivrednu proizvodnju i hoće li doći do ranije najavljenih blokada jer vlasti u tom pravcu ne poduzimaju odgovarajuće korake, odgovore na ova pitanja na sastanku u Vogošći kod Sarajeva potražili su poljoprivrednici iz cijele Bosne i Hercegovine. Oni već godinama od Ministarstva trgovine i ekonomskih odnosa Vijeća ministara Bosne i Hercegovine bezuspješno traže uvođenje prelevmana i carina na poljoprivredne proizvode koje uvozimo iz susjednih i zemalja Evropske unije. Dževahir Babić, proizvođač mlijeka iz Cazina, na svojoj farmi uzgaja 20 muznih krava. Obrađuje oko 30 hektara poljoprivrednog zemljišta na kojem tokom godine sije kukuruz, pšenicu, zob, grašak. Smatra kako se vlast mora uozbiljiti i početi znatno više izdvajati za poticaje u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji kako bi bili konkurentni na tržištu. Svako jednostavno uvođenje prelevmana odrazilo bi se na negativan izvoz robe iz BiH, jer BiH je potpisnica CEFTA ugovora, a samim tim i obavezala se na neke tačke iz ugovora. Predsjednici Federalnog i Udruženja poljoprivrednika BiH entiteta Republika Srpska, Nedžad Bića i Vladimir Usorac s brojnim poljoprivrednim proizvođačima oba entiteta, naglasili su kako se na njihove zahtjeve odgovorni ne obaziru. Vidjeli ste kako Njemačka radi, evo sad, u zadnje vrijeme, imaju dovoljnu proizvodnju svinjskog mesa, zabrane uvoz iz ostalih zemalja dok se ne reši svo. Znači, u tim svim sporazumima postoji klauzule gdje se može zaštiti domaća proizvodnja na način da se zaustavi uvoz, da se uvode carine. Stotinu načina ima, samo ministar treba da čita te sporazume. Evropa višak proizvoda koji ima želi da progura negdje i našla je mjesto ovdje da progura, pa daje goveđe junjeće meso po 4 marke, svinjsko po 2,5 i tako dalje, mlijeko po 80 feningi i sa niskim cijenama oni su ubili našu proizvodnju. Babić se ne slaže sa stavovima Bića i Usorca o uvođenju prelevmana. Ljudi koji zagovaraju tako nešto, to su oni što gledaju lični interes, a ne interes poljoprivrednika Bosne i Hercegovine, jer na sastanku sa ministrom Košarcem svi otkupljivači iz mljekarske i mesne industrije rekli su jasno da nema viškova kada je u pitanju mlijeko i meso, za koje se plasiraju dezinformacije u javnosti od strane gospodina Usorca i Biće. Znači, mi se sa tim ne slažemo. Babić naglašava kako su otkupljivači mlijeka i mesa spremni otkupiti sve viškove. Usorac se pita ko se može baviti proizvodnjom po ekstremno niskim cijenama, te ukazao na nejednakost cijena na tržištu u Bosni i Hercegovini. Naveo je i kako će on lično predložiti da se blokiraju institucije i organiziraju protesti. Kritizirao je vlasti zbog načina raspoređivanja novca, a samim tim i troškove institucija, dok s druge strane dolazi do rezanja troškova na poticajima za proizvodnju. Cijenjeni gledaoci, dalje pratite dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U nastavku donosimo dnevni presjek epidemiološke situacije.
U Bosni i Hercegovini je juče testirano 3050 uzoraka na koronavirus, od čega su 332 bila pozitivna. U posljednja 24 sata preminule su 22 osobe. U Federaciji Bosne i Hercegovine 191 je novozaražena osoba, a u Republici Srpskoj prisustvo virusa potvrđeno je kod 125 osoba. U Brčko distriktu od 71 testiranog uzorka 16 je novih slučajeva zaraze. U Unsko-sanskom kantonu u protekla 24 sata od 278 testiranih uzoraka novozaražene su 23 osobe, i to iz Bihaća 11 pozitivnih uzoraka, iz Velike Kladuše 6, Sanskog mosta 3 i po jedna pozitivna osoba je iz Cazina, Bužima i Ključa. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću hospitalizirana su 33 pacijenta, a njih četvero diše pomoću respiratora. Iako se epidemiološka situacija smiruje, broj pacijenata koji zbog težeg oblika zaraze moraju na bolnički tretman još uvijek je veći od 30. Svaki pristup bolničkog osoblja pacijentu zahtjeva i odgovarajuću zaštitnu opremu, koja je danas obnovljena donacijom Sjedinjenih Američkih Država i komande NATO štaba u Sarajevu. Vrijednost donirane opreme je oko 30.000 dolara. Uslovi rada osoblja na COVID odjelima u kantonalnoj bolnici dr. Irfan Ljubijankić u narednom periodu bit će poboljšan, zahvaljujući između ostalog i današnjoj donaciji koja je namijenjena upravo ovim odjelima. Mi smo danas dobili pomoć od američkog naroda preko američke ambasade i komande NATO-a u Bosni i Hercegovini, jednu izuzetno značajnu donaciju zaštitne opreme, znači od dijela, rukavice, maske, viziri, ali i dezinfekcijskih sredstava koje će nam izuzetno dobro koristiti u ovoj situaciji. Prije svega da izrazim zadovoljstvo i čast što sam ovdje u ime i NATO štaba i američke ambasade i u ime ambasadora Erika Nelsona sam ovdje prisutan i evropske komande Sjedinjenih Država kako bismo uručili ovu donaciju kantonalnoj bolnici u Bihaću. Naravno, kada naši saveznici, naši partneri traže pomoć, NATO je ovdje kako bi sa svojim resursima i potencijalima 30 zemalja članica pružio pomoć u rješavanju problema koje imaju naši prijatelji u suočavanju i nošenju sa sigurnosnim izazovima koje nijedna država ne može da riješi sama. Primopredaji su prisustvovali i kantonalna ministrica zdravstva, rada i socijalne politike te šef ureda za saradnju u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država. Današnja donacija je samo jedna od brojnih COVID-19 donacija humanitarne pomoći što su Sjedinjene Američke Države kao članice NATO-a donirale Bosni i Hercegovini od početka pandemije. Ova donacija dokazuje da Savez stoji pored svoga partnera Bosne i Hercegovine. Donacija je vrijednosti 30.000 dolara, a kolika je uloga zaštitne opreme najbolje znaju zdravstveni radnici na COVID odjelima kantonalne bolnice. Jako veliku ulogu igra, obzirom da smo mi odjel gdje je patologija takva da se bolesti šire kontaktom, vazduhom, kapličnim putem, tako da je to jako, jako značajno da smo dobili tako nešto. Američka ambasada je i prošle godine uputila prema kantonalnoj bolnici 250.000 američkih dolara koji su implementirani kroz projekt kojim su sanirana oštećenja zgrade koja je stradala u požaru 2013. godine. Dan sjećanja na žrtve holokausta 27. januar obilježava se širom svijeta kao spomen na milione stradalih u koncentracionim logorima koji su nastali dolaskom nacističkog režima na vlast u Njemačkoj prije Drugog svjetskog rata. U tom vremenu u Bosni i Hercegovini stradalo je više od 10.000 Jevreja koji su nakon što su uhapšeni i pritvoreni u sabirni centar Kruščica kod Viteza bili deportovani u Auschwitz i Jasenovac. Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu u saradnji sa Jevrejskom zajednicom u Bosni i Hercegovini organizirao je obilježavanje ovog datuma.
Milioni ljudi, u najvećem broju Jevreji, stradali su u logorima koje je u Drugom svjetskom ratu otvarao nacistički režim i Treći Rajh. 27. januar 1945. datum je kada su sovjetske trupe ušle u jedan od najvećih koncentracionih logora na svijetu, Auschwitz. U ovom logoru među žrtvama su bili Jevreji Bosne i Hercegovine, kojih su se povodom obilježavanja ovog datuma sjetili u Sarajevu, gdje je otvorena izložba Koncentracioni logor i mjesto stradanja Jevreja Bosne i Hercegovine, autora Elija Taubera. Osnovna ideja je izložbe da prikažemo jedan moment holokausta i da ga pokušamo tako kroz pojedine dijelove njegove i dešavanja dovesti do onog momenta kada je došlo do konačnog rješenja jevrejskog pitanja. A konačno rješenje jevrejskog pitanja je svakako bilo u logorima i tamo se uglavnom sve završavalo. I kao što znate, jako mali broj ljudi je preživio koncentracione logore. Pored ovog, Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu organizirao je i okrugli sto stradanje Jevreja Bosne i Hercegovine u holokaustu. Poznato vam je da je u periodu 1933. do 1945. godine na sceni bilo ostvarivanje Trećeg Rajha, odnosno stvaranje Velike Njemačke. Naravno, svi takvi projekti podrazumijevaju uništenje drugih naroda i uništenje drugih država. U svemu tome najviše su naravno stradali Jevreji koji su optuženi da su najveći krivci za postojeću ekonomsku, političku i svaku drugu krizu u čitavom svijetu. Logori kao najveće fabrike smrti bili su dio dobro osmišljenog plana za uništenje cijelog jednog naroda. Na osnovu mog iskustva i istraživanja kako u Jasenovcu, tako i u nekim drugim logorima, posebno u Auschwitzu, vidio sam da je sve bilo izuzetno osmišljeno, dobro aranžirano i da ništa nije ostavljeno kao mogućnost da se dešavaju neke ili dese neke stvari koje nisu predviđene nekim unutrašnjim protokolom u nekom logoru. Holokaust je najtragičnija pojava u Drugom svjetskom ratu koji je pokazao svu surovost fašizma. Uništenje Jevreja bio je primarni cilj koji je ostvaren i na području Bihaća, gdje je čitava jevrejska zajednica bila uništena. U Bihaću je uništena sinagoga, veliki broj Jevreja je završio dakle u logorima. Međutim, ono što možemo svakako, no ono na što možemo recimo biti ponosni kada je barem ovo ovdje područje u pitanju, recimo da je stvarno među stanovništvom Bihaćke krajine postojao dosta ljudi koji su zapravo stali u zaštitu svojih komšija, odnosno Jevreja. I recimo najočitiji primjer toga je bio Nurija Pozderac, koji je zajedno sa svojom porodicom čak i odlikovan, odnosno dobio je, on je proglašen pravednikom za sve ono što je učinio u Drugom svjetskom ratu za Jevreje. Iako je nakon 1945. izrečeno nikad više, s vremenom je to postala fraza, što se pokazalo i na primjeru Bosne i Hercegovine u posljednjem ratu. 2005. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija donijela je rezoluciju kojom obavezuje sve demokratske zemlje da obilježavaju 27. januar kao dan sjećanja na žrtve holokausta. Povodom dana sjećanja na žrtve holokausta, premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić kazao je da danas, ali i svakog drugog dana, svi se trebamo pokloniti i odati počast žrtvama holokausta. Mi u Bosni i Hercegovini imamo razlog da budemo dodatno suosjećajni sa žrtvama holokausta zbog naših žrtava genocida koji je učinjen u srcu Evrope na kraju 20. vijeka. Naša je obaveza neprekidno podsjećati mlade narašta je o strašnim zločinima učinjenim nekome samo zato što su pripadali drugom narodu. Mlade treba učiti univerzalnoj vrijednosti, da je svaki čovjek jednako dragocjen, kako god da se zove ili kojem god narodu da pripada, navodi se između ostalog u poruci premijera Novalića. Cijenjeni gledaoci, Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona je završen. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri uz naš program.